Oko 1000 ljudi okupilo se u Zvorniku da mirnim protestom iskažu nezadovoljstvo zbog nedavnog hapšenja 7 pripadnika Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, koje je tužilaštvo BiH sumnjiči za ratne zločine. Sa protesta je zatraženo da se vlast Srpske i predstavnici srpskog naroda u Bosni i Hercegovini založe za zaustavljanje daljih hapšenja boraca Vojske Republike Srpske i policije, jer su se ti ljudi uvek odazivali na pozive suda i tužilaštva BiH. Dosta je, to je poruka. Dosta je hapšenja boraca i maltretiranje. Svi koji skride kad govaraju, ali ne zovu, borci dozivaju se. To nijedan postup ne rade za borce, oni rade sam za sve, za sebe i za svoje džepove. Nek se stide onih ljudi koji strunu u zemlji, koji su dali svoje tijela za ovu domovnu koju ovdje koristimo da živimo.